Bok, ja sam Davor iz Barbecue Hot Yarda i danas ću vam pokazati jedan od načina pripreme svinjske vratine. Svi volimo vratinu, naravno istučite ju s čekićem da bude što tanja, gotovo prozina, malo senfa, malo vegete i to je to, jel tako? Naravno da nije. Dakle, jedan od primjera pripreme svinjskog vrata je da ga pečemo u komadu, pečemo ga do well done temperature, što odgovara 70 stupnjeva interno, ništa ne treba više od toga jer želimo da ostane sočan iznutra, a upravo na toj temperaturi će ostati takav, a bit će dovoljno pečen da ga sa sigurnošću možemo jesti. Treba nam naš ribs rub u kojeg ćemo ga jako dobro uvaljati i treba nam jedan barbecue umak s kojim ćemo ga lijepo glazati na samom kraju. I onda ono što smo dobili, na upravo takvih 70 stupnjeva, je nešto ovako. Jako sočno, jako puno okusa. I ono što želimo, sočnost svinjetina. Fantastično.